Nastupom na Expo 2020. Dubaji, Republika Srbija želi da predstavi i promoviše srpsku biznis zajednicu na međunarodnoj sceni i otvori nove poslovne mogućnosti kao prilike za razvoj novih biznis partnerstava domaćim privrednicima i kompanijama. U sklopu biznis delegacije i to u prvoj tematskoj nedelji klime i biodiverzitet u periodu od 2. do 9. oktobra, Naučno-tehnološki park Čačak je učestvovao na ovoj manifestaciji. Član tima NTP angažovan na mestu koordinatora NTP Startup centra Filip Ilić predstavi organizaciju celokupnu zajednicu okupljenu oko NTP Čačak i privredu regiona Zapadna Srbija. Tokom boravka održao je više desetina B2B sastanaka sa predstavnicima privreda mnogih zemalja. Najznačajniji kontakti ostvareni su se u Dubaju Silicon Oasis i Ayman Free Zone sa kojima će se raditi na pokretanju programa Soft Landing, namenjenog start-up i tehnološko-razvojnim kompanijama koje žele da nastupe na tržištima Srednjeg istoka. Pored toga, ostvareni su kontakti sa organizacijama iz zemalja kao što su Indija, Argentina, Slovenija, Malezija itd. Ova aktivnost predstavlja još jednu u nizu težnji da se uspostave međunarodni odnosi i saradnje u cilju daljeg razvoja inovacionog i start-up ekosistema na lokalu, ali i u Srbiji u celini, navodi se u saopštenju Naučno-tehnološkog parka Čačak.